Kao pomoć u budućem radu i vrednovanje svega što je tim vlade Tuzlanskog kantona za borbu protiv korupcije realizirao do sada, misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini danas je timu donirala vrijednu računarsku opremu. Tom prilikom istaknuto je kako je suzbijanje korupcije jedan od temeljnih prioriteta misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini, te da je današnja donacija samo nastavak dosadašnje saradnje sa institucijama vlasti u Tuzlanskom kantonu. U ovom prilikom smo zapravo donirali opremu koja je IT naravi i zapravo upravo je svrha bila da se poboljša kvaliteta rada tima upravo u vremenu kad se zapravo sve više posla i prebacuje na online platformu. Naša suradnja će se nastaviti dalje. Naša podrška ostaje i dalje na istome putu kao što je bila i do sada. Da li će biti logističke, da li će biti tehničke naravi. Mi smo tu na raspolaganju institucijama vlasti i trudit ćemo se dosadašnju suradnju unaprijediti. Tokom sastanka kojim je domaćin bio premijer Tuzlanskog kantona Kadrija Hodžić, izražena je obostrana spremnost i volja za nastavak dosadašnje saradnje. Predsjednik tima vlade Tuzlanskog kantona za borbu protiv korupcije kazao je da će donirana oprema sigurno dati značajan doprinos radu i aktivnostima tima. Misija OSCE-a, pored ove donacije, već duži niz godina pruža pomoć timu za prevenciju korupcije vlade Tuzlanskog kantona. Ta pomoć je ogledala u organizaciji niz sastanaka, edukacija, informatičke opreme, tehničke podrške. Borba protiv korupcije i prevencija ove pojave složen je posao i tu nema brzih i jednostavnih rješenja. Nažalost, evidentna je praznina koju u ovom smislu imamo u pravnom okviru, a što usložnjava borbu protiv korupcije i njenu prevenciju istaknuto je danas. Trenutno je u fazi izrade zakon o postupku provjere podataka o imovini nosilaca javnih funkcija koji bi se uskoro mogao naći pred poslanicima u Skupštini Tuzlanskog kantona.